Veliki pozdrav, dragi zadašljici, kom se nalazimo na terenu jedinstva u Kruševcu, gde se igra poslednji prijateljski meč Crvene zvezde, kako je došla na pripremu Vrnjačku banju, tačnije omladinskog tima koji predvodi Nenad Milijaš sa svojim pomoćnicima Jeftićem, Vilotićem, Serpakom, Blažićem, Jankovićem. I ovaj meč, kao što sam rekao, će biti poslednji od kada se nalaze na pripremama u Vrnjačkoj banji. U nedelju nas očekuje i povratak u Beograd. Naravno, omladinci Crvene zvezde će sledeće nedelje otići na Palić, gde će odigrati pripremni meč protiv Honveda, što će biti, da kažemo, i generalna proba pred start sezone, koji je zakazan za 12. avgust, kada će Crvena zvezda dočekati Brodarac na terenima omladinske škole našeg kluba. Što se tiče startnih 11, na golu je kapiten Stefan Marinković, štoperski tandem Nemanja Vidojević i Veljko Milosavljević, desni bek Nikola Milojković, levi Luka Stojsavljević, zadnji vezni Luka Lečić, ispred njega Aleksa Cvetković i Novak Gojkov. Takođe u špicu Stefan Radujko, po krilima Nenad Krivokapić i Veljko Vukojević. Što se tiče ekipe Radničkog, na golu je Spasović, štoperski tandem Pantović i Tanasijević, Ristić je levi bek, Čorbić desni, Bukumira zadnji vezni, ispred njega Rakićević i Kolarević, po desnom boku će delovati Kosanović, po levom Živadinović, u samom špicu Dimitrijević, dok početni udarac izvodi Stefan Radujko. Stefan Radujko, dvostruki strelac na prošlom meču protiv Iskre, pri rezultatu 6:1, postigao je golove za 4 i za 5:1, prvo na asistenciju Novaka Gojkova, zatim na asistenciju Alekse Vasilića. Veljko Milosavljević bio precizan protiv jedinstva iz Paraćina, malo pre on bio u posedu, sada Nemanja Vidojević, potom Luka Stojsavljević. Marinković pa Milosavljević. Njegova prenosna lopta završava u rukama Spasojevića. Vidjet ćemo kako će sada omladinci Crvene zvezde biti raspoređeni, odnosno njihova minutaža, s obzirom da smo na prva dva meča videli dva različita tima u dva poluvremena. Protiv jedinstva iz Paraćina je nešto kasnije usledila promena tima. Bili su raspoređeni na 60 i 30 minuta. Protiv Iskre su takođe izmene bile nešto kasnije. Vidjet ćemo sada protiv Radničkog iz Kragujevca, ali kristališe se polako tim koji će krenuti u novu sezonu. Milosavljević, Vidojević, vratio se pod loptu Aleksa Cvetković, Stojsavljević, pa Milosavljević. Odlučio da iznese ovu loptu sam Veljko Milosavljević, pronašao je Novaka Gojkova, ali nije to bio najbolji pas Gojkova. Lopta u posedu Radničkog. Pantović je okrenuo stranu, tamo je Ristić. Takođe, moramo istaći da smo videli do sada samo goleade Crvene zvezde na pripremnim mečevima. Prvi meč odigran protiv Sinđelića u Beogradu, rezultat je bio 4:2, nakon toga pobjeda protiv Napretka od 6:1, zatim takođe pobjeda protiv Jedinstva u Paraćinu rezultatom 4:1, protiv Iskre su slavili naši mladinci rezultatom 6:1. I moramo reći da je svaki put drugo poluvreme bilo furiozno što se tiče naših omladinaca. Istakli su
i pomoćni trener je Milorad Vilotić, kao i Miloš Janković, da je to za sada samo slučajnost, a vidjet ćemo da li će Crvena zvezda biti zaista prepoznatljiva po izuzetno ofanzivnom futbolu i da li će od samog starta meča krenuti sa golovima. Milojković je uputio centar šut, lopta se odbila u aut, pripašće Crvenoj zvezdi. Gol auto, lopta će pripasti Spasojeviću. Lopta kod Čorbića. Aut za Crvenu zvezdu, koji će izvesti Luka Stojsavljević. Videli smo njegov sjajan pas za prvi pogodak Crvene zvezde u Paraćinu. Odigrao je loptu na bok za Nenada Krivokapića. Onda je usledio sjajan centar šut i pogodak Darija Markočevića, koji neće moći da pomogne svojim saigračima na ovom meču, s obzirom da je zadobio povredu upravo na toj utakmici. Sada lopta nekako prolazi u fazu napada što se tiče ekipe Radničkog. Živadinović, njegov prodor i centar šut, dobra reakcija Veljka Milosavljevića, onda jedan neoprezan potez Nikole Milojkovića, ali sjajan je to bio blok Luke Stojsavljevića. Krivokapić. Krivokapić prenosi loptu u fazu napada, bio je to dobar potez, a onda i prekršaj u korist Crvene zvezde. Izuzetno hitar igrač je Nenad Krivokapić, a iako je obično najniži na terenu, u prošloj sezoni je postizao i dosta pogodaka glavom. Vidojević, Milosavljević pa Milojković. Neoprezan Milojković, a lopta će ostati u posjedu Crvene zvezde. Milosavljević. Zarad lakšeg prenosa lopte, tri igrača stoje u liniji, poslednjoj liniji Crvene zvezde, Milojković, Milosavljević i Vidojević. Vratio se po loptu Gojkov, odigrao povratan pas, nastavio kretnju, ali nije bilo prostora. Da mu Milojković uputi pas, Lečić, Milojković, Gojkov, Lečić, Vukojević. Može da uputi udara, stoji, čini, i prva konkretnija situacija pred golom Radničkog, lopta završila u rukama Spasojevića. Lečić, Krivokapić. Pušten ovde prednost, ali sada će vratiti glavni arbitar prekršaj u korist Crvene zvezde. Može odatle da se uputi dobar centar šut, ali kratko su već izveli to Milosavljević i Milojković, koji su kombinovali. Sada Vidojević, Cvetković, Pastoj Savljević. Možemo reći da su sve utakmice bile drugačije što se tiče prijateljskih mečeva Crvene zvezde, tačnije naših omladinaca ove sezone, tačnije pred početak nove sezone. A vidite ovde dobru kombinaciju, Radujko je ostavio loptu za Gojkova. Cvetković, Gojkov pa Milojković, Lečić. Dobar pas za Radujka, ali
ništa ozbiljnije od ove situacije, moglo da bude opasno, mogla je Crvena zvezda da dođe do prednosti, a rezultat je i dalje 0-0. Dobar je to skok Lečića. Milosavljević ponovo Lečić. Prekršaj u korist Crvene zvezde. Izveo to Milosavljević. Kombinuje štoperski tandem Crvene zvezde. Upravo na poslednjem pripremnom meču protiv Iskre iz Danilovgrada videli smo jednu utakmicu kakve će igrati omladinci Crvene zvezde u Omladinskoj ligi Srbije, s obzirom da je protivnik stajao nisko, došao do prednosti iz prve ozbiljnije situacije pred golom Crvene zvezde, a onda su naši mladinci pokazali karakter. Ovde vidimo sličnu postavku i od ekipe Radničkog iz Kragujevca, a naravno da su one utakmice protiv prvih timova možda i bile najbolje za samu spremu ovih mladih momaka. Gojkov. Lečić. Stoji Savljević, pa Vukojević odlaže ovde loptu za Cvetkovića, potom Luka Lečić, dobra je to ideja, stiće do lopte Vukojević, Cvetković, malo je falilo da do te lopte stigne Radujko, ipak ona se odbila do Milojkovića, njegov prodor, Gojkov. Siguran je bio ovde Milosavljević, odabrao sigurno rešenje u vidu Marinkovića, potom lopta već na polovini Radničkog, tamo je stoji Savljević, pa Vukojević. Vukojević 1-0 za Crvenu zvezdu. Sjajna je to bila kombinacija i pogodak Crvene zvezde. Popularni zvezdin Runi daje pogodak. Postigao je pogodak, naravno i protiv Jedinstva u Paraćinu za 4-1. Sada njegov novi gol. A sa centra će krenuti ekipa Radničkog nakon 15. minuta igre. Crvena zvezda je stigla do prednosti. I ovo je još jedno poluvreme u nizu na kom pada jedan ili više pogodaka što se tiče utakmica omladinaca Crvene zvezde. Do sada odigrano 4 meča i ovo je 9. poluvreme na kom je pao bar jedan gol. Dva puta su uspeli da stignu i prestignu protivnike, s obzirom da su gubili 1-0 protiv prvog tima Sinđelića i protiv ekipe Iskre. Gojkov, Milojković, Palečić. Cvetković, bila je to dobra ideja, lopta završava u rukama golmana Spasojevića, Tanasijević. Sečavu loptu u Luka Stojsavljević, vratio se po nju Veljko Vuković, lopta za Radujka, dobra je to prilika, ali i nedozvoljena pozicija u kojoj se našao najistureniji futbaler Crvene zvezde na ovom meču.
koji je na pripremnim mečevima postigao 3 gola, 1 protiv Napretka iz Kruševca i 2 protiv Iskre. Naravno, možemo mu računati i pogodak protiv Sinđelića, s obzirom da je on uputio udarac, lopta od stative pogodila protivničkog defanzivca i završila u mreži. A videli smo jedan nesebičan potez, s obzirom da je prepustio izvođenje 11-terca protiv Napretka Novaku Gojkovu. Milojković pa Milosavljević. Gojkov pa Milojković. Lečić. Vidojević. Stojsavljević i Cvetković, jedan dupli pas. Centar šut Stojsavljevića, zahvatio je tu loptu Radujko, možda ne na željen način, ali izblokiran je. I gledat ćemo udarac iz ugla koji će izvesti Nenad Krivokapić. Centar šut Krivokapić, lopta na drugu stativu, tamo je prihvatio Vidojević i dalje opasno. Od svega novi udarac iz ugla, samo sa druge strane. Ovoga puta izvođač Novak Gojkov upravo s ove strane je asistirao Veljku Milosavljeviću za pogodak protiv Jedinstva iz Paraćina. Vidojević je pokušao da vrati tu loptu u peterac, nije uspeo, od svega gol out, lopta će ponovo pripasti Spasojeviću. Tanasijević, njegova prenosna lopta, dobro postavljeni defanzivci Crvene zvezde, stiže do te lopte Milosavljević i sigurno vraća ka Marinkoviću, Stojsavljević. Milosavljević, Krivokapić ne želi ovde da rizikuje, prenosna lopta Milosavljevića koji okreće stranu za Luku Stojsavljevića. Vukojević, prilika za udarac, oklevao je ovde Vukojević, nakon toga oduzeta lopta od strane fudbalera Radničkog iz Kragujevca koji su sada u kontranapadu, ali bila je to prejaka lopta. Upućena Kosanoviću, Cvetković pa Milosavljević. Krivokapić, Milosavljević, jači je bio ovde u duelu, Veljko Milosavljević, Lečić pa Milojković, Gojkov, sjajni omladinci Crvene zvezde, Cvetković je oduzeo ovu loptu na sredini terena, potom Lečić za Vidojevića. Vidojević u nedozvoljenoj poziciji bio je Luka Stojsavljević.
Prenosna lopta, a dobro bio posljednjen Lukas Stojsavljević i vratio tu loptu za Stefana Marinkovića. Stojsavljević pa Cvetković. Cvetković na svakom meču nas je navikao na jedan atraktivan potez. Tako je bilo protiv Napretka u Kruševcu kada je popularnom štiklom pronašao Darija Markočevića koji je tada zatresao mrežu. Takođe preskočio je loptu, izbunio defanzivce Jedinstva iz Paraćina za treći gol kada je Vasilić bio precizan. Takođe sličan potez vidjeli smo i protiv Iskre iz Danilovgrada kada je Novak Gojkov postigao šesti pogodak na tom meču. Lopta ponovo u igri, Spasojević. Radujko je izašao visoko. I to je urodilo plodom. Cvetković je pa Krivokapić. Lečić. Sjajan pas, ipak možda je malo požurio sa ovom loptom za Gojkova. Milosavljević. Ponovo Milosavljević pa Milojković. Ne uspeli dupli pas, ali na pravom mestu Gojkov, potom Krivokapić. Okrenuo je stranu Gojkov, jako inteligentan potez. Stojsavljević pa Krivokapić. Sjajno se oslobodio čuvara, njegov udarac u malo 2:0 za Crvenu zvezdu, svega novi udarac iz ugla i nova prilika za Gojkova da uputi centar šut u 16 terac Radničko iz Kragujevca. Gojkov, njegov centar šut na drugu stativu, tamo je Vidojević, sada je to bila dobra situacija za Crvenu zvezdu, ipak lopta završava van terena, a napravit ćemo i kratku pauzu, tačnije glavni arbitar će napraviti kratku pauzu za vodu. Nije bilo potrebe za pauzom u Paraćinu kada je bio i pljusak, a sada i tekako visoka temperatura u Kruševcu. Takođe u Kruševcu smo videli nesvakidašnju situaciju na meču između Crvene zvezde i Napretka kada su se uključile prskalice u 75. minutu. Na kraju meč je tada bio i završen, s obzirom da je Crvena zvezda vodila rezultatom 6:1, pa se glavni arbitar u dogovoru sa dva stručna štaba poslednji put oglasio za kraj utakmice. Dakle, sigurno ovakav meč očekuje Crvenu zvezdu, tačnije ovakvih mečeva će odigrati naši omladinci više od sigurno 60 ili 70% u omladinskoj ligi Srbije.
moraju dobro da se spreme za njih i da vrate omladinsku ligu Srbije na terene omladinske škole Crvene zvezde, s obzirom da Crvena zvezda uvek ima najveće ambicije, a naravno velike su ambicije i u omladinskoj ligi šampiona. Najveći uspeh što se tog takmičenja tiče ostvario je Slavoljub Đorđević kao šef stručnog štaba kada su u sezoni 2019-20 omladinci Crvene zvezde završili takmičenje u osmini finala protiv Mitjelanda, nakon što su prošli grupu protiv Olimpijakosa, Tottenhema i Bajerna, a nakon toga su izbacili i Šerif u pretkolu za osminu finala. Sada nešto oštri Milojković, bit će to prekršaj u korist Radničkog iz Kragujevca. Tanasijević. Spasojević. Pa Pantović. Duga lopta Pantovića. A ovde ćemo videti prekršaj za Radnički koji je načinio Vidojević. Bio je neoprezan u ovoj situaciji. Trkao se sa Kosanovićem koji je bio brži i, da kažemo, zavukao se ispred Vidojevića. Malo je falilo da to bude 11-terac. Vidjet ćemo kako će izgledati ovaj slobodan udarac. Stefan Marinković sigurno jedan od najboljih čuvara mreža što se tiče igre rukama, tačnije imao je sjajne odbrane kada je branio gol grafičara, a ovaj udarac završava visoko preko gola i lopta će pripasti Crvenoj zvezdi. Upravo će Marinković vratiti loptu u igru. Vidojević, Vukojević nije uspeo da zadrži loptu u posedu Crvene zvezde, udarac sa distance, a siguran je Stefan Marinković, Milosavljević pa Milojković. Prošla je ta lopta za Radujka. Ponovo Milojković, njegova greška. Lečić. Prekršaj Radujka. U želji da dođe do ove lopte. Načinio je prekršaj nad Ristićem. Tanasijević pa Pantović. Vukojević je izblokirao ovaj pas i od svega će biti samo aut za Radnički iz Kragujevca. Sada prekršaj u korist Radničkog iz Kragujevca. Prilika za centar šut u 16-era Crvene zvezde. U živom zidu samo Nova Gojkov. Centar šut na drugu stativu. Može da bude opasno i dalje. Ali Cvetković na pravom mestu, udarac Ristića sa velike distance, a lopta završava visoko preko gola.
Pusti korak, ostane, pusti prvi pas. Vole! Vole, Radu! Marinković šalje loptu na polovinu Radničkog, tamo je sjajno prihvatio Stefan Radojko, ali nakon toga je i udvojena, onda je usledio njegov prekršaj. Ostao je Radojko na zemlji i morat će da mu se ukaže pomoć. Odmah je na teren kročila lekarska služba Crvene zvezde. Nadamo se da je sve u redu sa našim napadačem. I da će moći da nastavi ovaj meč. I takako bitan faktor za omladinski tim Crvene zvezde, videlo se i na pripremnim utakmicama, uticao je Stefan Radojko na postizanje 4 pogotka. Crvene zvezde postigao 3. Još nešto više od 10 minuta do kraja prvog poluvremena. Vidjet ćemo sada Radojka koji se pridigao i najverovatnije će moći da nastavi ovaj meč. Sada fair play potez Luke Stojsavljevića koji vraća loptu Radničkom. Tanasijević Paristić, Gojkov odmah prilazi. Milojković. Cvetković. Sjajan prodor Cvetkovića, odloži loptu za Vukojevića. Strelca jedinog pogotka na ovom meču, koji je pao u 13. minutu. Sjajno razmišljanje ovde Lečića, koji je odmah glavom iz prve odložio loptu za Gojkova, ali onda nešto slabi povratni pas za Krivokapića, Milosavljević pa Milojković. Radojko odlaže loptu za Krivokapića. A vidimo Marinkovića koji je pravovremeno izletao na ovu loptu i otklonio opasnost po gol Crvene zvezde. Izašao visoko i Gojkov. Vukojević, Milosavljević, Milojković pa Lečić, nesiguran pas ovde Lečića i može da bude opasno po gol Crvene zvezde. Vratio se Lečić da pomogne Milosavljeviću. Sada nije to bio loš centar, šut Ristića, lopta završava u autu i pripašće Crvenoj zvezdi. Marinković. Gojkov. Milojković, pa Lečić.
Dobar je to pas Lečića za Vukojevića, a vidimo i sjajnu kretnju Cvetkovića. Vukojević želeo da pronađe Radujka, ali nije uspeo. Potom Gojkov. Gojkov želi kroz sredinu. Sjajno je propustio loptu Cvetković, to je Savljević, njegov udarac izblokiran. Od svega ćemo videti novi udarac iz ugla koji će ponovo izvesti Nova Gojkov. Sjajan skok Lečića na centar šut Gojkova, lopta se odbija do Milojkovića. Sada se dobro ovde snašao Milojković, potom Cvetković. Milosavljević, pa Vidojević. Lečić. Vidojević, pa Marinković. Milosavljević. Pas Milosavljevića Kasto i Savljeviću. I bit će aut za Radnički iz Kragujevca koji će izvesti Čorbić. Lečić. Dobar pas Lečića za Vukojevića i identičan pogodak kao u 15. minutu za Crvenu zvezdu. Vukojević pogađa na gotovo isti način i duplira prednost na 2:0. A do kraja poluvremena preostalo još oko 7-8 minuta. Crvena zvezda vodi rezultatom 2:0. Početni udarac po drugi put će izvesti ekipa Radničkog, to se upravo i desilo. Vukojević postiže četvrti pogodak u pripremnom periodu, on je postigao i prvi gol za Crvenu zvezdu. Od kada su startovale pripreme protiv Sinđelića za 1:1, nakon toga gol protiv Jedinstva iz Paraćina za 4:1 i sada dva pogotka na identičan način protiv Radničkog iz Kragujevca u Kruševcu. Vidojević. Lečić, pa Milojković, Gojkov, Milojković, Krivokapić, Cvetković, izašao visoko Milojković, Lečić izblokirao ovaj pas. Lečić, nepravilno izveden aut Nikole Milojkovića i lopta će pripasti ekipi Radničkog.
Ristić traži pravo rešenje, nije uspeo da ga pronađe do sad. Milojković se iskupio za grešku od malo čas, dobar skok Vidojevića. A dosuđen prekršaj u korist Crvene zvezde, s obzirom da je bila visoko podignuta noga kada je Vidojević odneo loptu glavom. Pomogao je Luka Lečić protivniku da ustane na noge. I sada može da se nastavi ovaj meč. Milojković, Milosavljević. Vidović pa Cvetković. Milojković, Gojkov. Cvetković. Vidojević pa Vukojević. Sjajna kretnja Stojsavljevića. Želeo je to da ispoštuje Vukojević, ali ta lopta je izblokirana. Lepo je okrenuo stranu Vukojević za Milojkovića. Sada Krivokapić. Slabiji prijem. Lečić, ipak dosuđen prekršaj u korist Radničkog, koji je načinio Nenad Krivokapić. Stojsavljević je uz pomoć ruke došao do ove lopte. I bit će ponovo posed za Radnički iz Kragujevca. Vidojević pa Marinković. Ponovo Vidojević. Lopta sjajna za Krivokapića. Imao je dobru nameru i ideju Nenad Krivokapić. Nije ta lopta stigla do Vidojevića, tačnije bila je prejaka da bi Zvezdin Runi stigao do nje. Sada ponovo prekršaj Krivokapića, odavde može da se uputi centar šut u 16-era Crvene zvezde. Biće ovo jedna od poslednjih situacija pred golom Stefana Marinkovića, s obzirom da do kraja prvog dela igre ima oko 2 minuta. Vidjet ćemo da li će biti sudijska, da li će biti sudijske nadoknade, s obzirom da je bila i kratka pauza za vodu na polovini prvog poluvremena. Direktan udarac Ristića, želeo je da uhvati na krivoj nozi Stefana Marinkovića, nije uspeo u tome. Na mestu čuvar mreže Crvene zvezde, sada Milojković. Lečić. Dobar okret Lečića, potom Vidojević. Stojsavljević pa Vukojević. Ponovo Lečić. Pokušao na atraktivan način da izbaci svog protivnika iz igre. Lopta mu je ostala u posedu. Sada Gojkov. Dobar prodor Gojkova. I neuspela pirueta. Sada prekršaj koji je načinio Vidojević i bit će to prvi žuti karton na ovom meču koji dobija fudbaler sa brojem 6 u redovima Crvene zvezde. U pitanju je Nemanja Vidojević, a Nova Gojkov je nakon malopređašnjeg duela ostao na travi.
uspeo da se pridigne bez lekarske pomoći. Vidimo bolnu grimasu na njegovom licu, ali nadamo se da će sve biti u redu sa Gojkovim. Izašao je visoko Radujko, zatim i Krivokapić, tu je i Novak Gojkov. Sjajno je oduzeo ovu loptu Novak Gojkov, ponovo Vukojević u malo hat-trik i to sve na sličan način da postigne Veljko Vukojević na dobru asistenciju. Stefana Radujka je sada pokušao, a pre toga smo vidjeli i sjajnu borbenost i oduzetu loptu Novaka Gojkova, od koga je sve i krenulo. Sada i presečena lopta Nenada Krivokapića, odlaže je za Luku Stojsavljevića, potom Nemanja Vidojević. Milosavljević, pa ponovo Vidojević. Vukojević, pa Cvetković, sada Lečić, pa Milojković, bit će out za Crvenu zvezdu. U ovom trenutku i kraj prvog poluvremena, rezultat 2:0 za Crvenu zvezdu, dvostruki strelac Veljko Vukojević, koji je na dva identična načina postigao pogodak. Prvo, da kažem, u uvodnom delu utakmice, tačnije nekom 15. minutu, a onda i u 38. minutu. To bi bilo to za prvo poluvreme, a vi ostanite u Zvezda TV. Veliki pozdrav još jednom sa terena Jedinstva iz Kruševca, gde omladinci Crvene zvezde igraju poslednju pripremnu utakmicu dok borave, da kažemo, u Vrnjačkoj banji. Ovo je već treći meč na kom, da kažemo, uslovno rečeno gostuju, iako borave u Vrnjačkoj banji, drugu utakmicu u Kruševcu, jednu su odigrali u Paraćinu, samo jednu upravo u Vrnjačkoj banji. Krenulo je, dakle, drugo poluvreme, rezultat nakon prvog 2:0 za Crvenu zvezdu. Dva identična pogotka postigao je Veljko Vukojević, a sada vidimo i promenjen sastav što se Crvene zvezde tiče. Štoperski tandem čine Milo Savljević i Roganović, desni bek Mateja Ostojić, levi Stoji Savljević, u veznom redu Lečić i Cvetković. Umesto Gojkova na terenu je Vasilić, na terenu i dalje Nenad Krivokapić, kao i Veljko Vukojević, dok je umesto Stefana Radujka ušao i Stefan Golubović. Roganović, pa Marinković. Dakle, jedna utakmica kakve očekuju Crvenu zvezdu u Omladinskoj ligi Srbije. S obzirom da protivnička ekipa stoji nisko na svojoj polovini, nešto slično smo gledali protiv Iskre iz Danilovgrada, kada su naši mladinci preokrenuli rezultat u svoju korist. Nakon prvog poluvremena su gubili rezultatom 1:0, nakon toga slavili sa 6:1, ovde nešto slabije lopta Cvetkovića ka Stoji Savljeviću. Te će momci u belim dresovima imati loptu. Cvetković, pa Golubović, lopta za Vasilića, Lečić. Vidjeli smo sjajnu asistenciju Lečića za drugi pogodak Veljka Vukojevića, sada Milosavljević. Ostojić, pa ponovo Veljko Milosavljević. Pronašao je Vasilića, Vasilić pokušava slabijom levom nogom. Nije uspeo. A onda inteligentan prekršaj Luke Lečića, ali i žuti karton. Druga javna opomena u redovima Crvene zvezde. Prvu javnu opomenu dobio je Nemanja Vidojević, koji nije više na terenu, dakle umesto njega
je tu Vuk Roganović, momak rođen 2007. godine. Dobar skok Roganovića, pa Lečić. Pokušao je da pronađe Stefana Golubovića, nije uspeo, tu je bio Nenad Krivokapić, nije ni on bio blizu te lopte, sada Cvetković. Sjajna pirueta Cvetkovića, Lečić pa Stojsavljević, Vasilić. Aut za Crvenu zvezdu, izvešće ga Luka Stojsavljević. Cvetković, kratka kombinacija njih dvojice. Potom Milosavljević iz poslednje linije će krenuti u organizaciju novog napada Crvena zvezda. Prvi udarac iz ugla u drugom poluvremenu za Crvenu zvezdu, izvešće Aleksa Vasilić koji se uputio ka korner zastavici. Jedan od najtalentovanijih generacije 2007. godine. Centar šut Vasilića dobro je gađao, ali nije niko od njegovih saigrača skočio na tu loptu u petercu Radničkog iz Kragujevca. Stigao je Roganović do te lopte, ali uspeo je samo da izbaci u aut. Cvetković je pokušao da dođe do te lopte. Sada Ristić. Centar šut na drugu stativu, ali ta lopta je napustila u vazduhu granicu terena i pripašće Stefanu Marinkoviću. Stefan Marinković. Roganović, pa Stojsavljević. Bio je to inteligentan potez Vukojević, ali nije uspeo da pronađe Stojsavljevića, tačnije da uspe njihov dupli pas, Vasilić za Cvetkovića. Roganović na pravom mestu, ne želi da rizikuje, izbacuje loptu u aut. Krivokapić, greška Krivokapića. Vratio se Golubović po tu loptu i tekako je bio agresivan, ali nije došao do nje. Golubović upisao i asistenciju protiv Jedinstva iz Paraćina kada je namestio gol Veljku Vukojeviću, a ovde ništa od kaznenog udarca. Lopta u rukama Stefana Marinkovića, potom Mateja Ostojić. Nenad Krivokapić. Lečić, pa Roganović. Stojsavljević, pa Vukojević. Krivokapić, pa ponovo Ostojić. Ima prostor za centar šut ovde. Krivokapić ipak se odlučio za Lečića, gledamo njegov centar šut i to dobar. Stojsavljević je pokušao glavom, ali nije uspeo da zatrese mrežu Radničkog. Momak koji je pogađao u omladinskoj ligi šampiona prošle sezone, tačnije u
prvom kolu staze šampiona protiv Omonije, prvo u Beogradu, na Voždovcu, na krovu, kada smo slavili rezultatom 1:0, a nakon toga i na gostovanju na Kipru. Aut je za Radnički. Glavni arbitar se zbuni u ovoj situaciji. Milo Savljević je došao do te lopte, ali nije reagovao na najbolji mogući način. Ostojić, Pastoj, Savljević. Lopta u rukama Stefana Marinkovića. Ispucao je loptu Stefan Marinković, samo do svog kolege Spasojevića na golu Radničkog iz Kragujevca. Golubović ponovo izlazi visoko. Ta upornost će se sigurno isplatiti, ako ne na ovom meču, onda na utakmicama Omladinske lige Srbije. Videli ste da Golubović prati štopere protivničkih ekipa nekada i do polovine terena. Sada dobije loptu Golubović, njegova povratna za Vasilića nije prošla, ali sličnu akciju smo videli protiv Jedinstva iz Paraćina kada su dupli pas odigrali Tegeltija i Golubović. Probio je tada Zvezdin napadač i pronašao na drugoj stativi usamljenog Veljka Vukojevića, koji je tada postavio konačan rezultat 2 minuta pred kraj meča. Vukojević. Ponovo sjajna lopta za Golubovića. Od svega udarac iz ugla za Crvenu zvezdu, a ponovo će izvođač biti Aleksa Vasilić. To je bila pomoćna igra, Vasilić za Stoj Savljevića. Njegov centar šut uspeo je Spasojević da na kratko odbrani svoj gol. Nakon toga smo videli i centar šut Roganovića, nije bilo tamo igranja rukom. I vidjet ćemo novi udarac iz ugla za Crvenu zvezdu, ovoga puta će izvođač biti Nenad Krivokapić. Idete lopta na prvu stativu. Na kraju lopta u rukama Spasojevića. Vasilić. Lečić. Pa Milo Savljević. Vratio se po tu loptu Cvetković, ali samo je odložio do Veljka Milosavljevića. Ponovo ista kombinacija, Pastoj Savljević, Roganović, Lečić, pa Ostojić. Sada nešto više prostora za Stefana Golubovića, njegov centar šut, Stoj Savljević, njegov udarac izblokiran, lopta stiže do Veljka Vukojevića koji se našao u nedozvoljenoj poziciji. Krivokapić je došao do ove lopte. Sjajna lopta za Stoj Savljevića. Nakon toga i dobar centar šut. Lopta u rukama Spasojevića.
štoperski tandem Radničkog kombinuje, a vidjet ćemo i nove izmene u redovima Crvene zvezde. Spremni su da uđu u igru Adem Avdić, Dragan Miranović i Stefan Jović. Sada sjajan potez Alekse Cvetkovića, Lečić. Lečić odlaže za Ostojića, Cvetković. Promena strane za Stojsavljevića, dobar je to napad bio Crvene zvezde. A lopta završava u rukama Nenada Milijaša. Biće avut za Crvenu zvezdu, pre toga ćemo videti izmene u redovima momaka u Teget opremi. Van terena izlaze Luka Stojsavljević, Luka Lečić, kao i Nenad Krivokapić, kao što sam rekao na terenu Stefan Jović, Dragan Miranović i Adem Avdić. Upravo će Avdić ubaciti loptu u igru. Pronašao je Roganovića. Marinković. Miranović pa Roganović. Avdić. Sada čak tri igrača koje je, da kažemo, na pravi put i izneo Milorad Vilotić. U pitanju su Roganović, Vasilić i Avdić, koji su u prošloj sezoni osvojili ligu mlađih kadeta. A sada sva trojica u timu omladinske selekcije Crvene zvezde. Takođe 2007. godište i Veljko Milosavljević, kao i Mateja Ostojić. A i u grafičaru, tačnije u prvom timu, imamo Andriju Maksimovića, zvezdinog, popularnog zvezdinog Mesija, koji za sada pruža sjajne partije za naš razvojni tim. Tačnije, Vukojević je u živom zidu skrenuo tu loptu, Marinković brani. Vidjet ćemo udarac iz ugla za Radnički, nakon sjajne odbrane Stefana Marinkovića. Gledat ćemo centar šut na drugu stativu ekipe Radničkog. Biće gol out za Crvenu zvezdu, lopta će ponovo pripasti Stefanu Marinkoviću. Avdić. Golubović je zakasnio na ovaj pas. Centar šut izblokiran, lopta ponovo u rukama Stefana Marinkovića, raširio ruke Veljko Vukojević, očekivao je pas, ali želi da smiri igru ovde Stefan Marinković. Pronašao je Miranovića, potom Ostojić, Milosavljević. Lopta na polovini Radničkog, samo na kratko. Vasilić, pa Cvetković, po levom boku probija Adem Avdić, njegova oštra lopta za Golubovića, malo je falilo da Crvena zvezda dođe do trećeg pogotka. I dalje svoj prvi pogodak traži Stefan Golubović, momak koji je prošle sezone bio drugi najbolji strelac kadetske selekcije Crvene zvezde iza Andrije Maksimovića. Prekršaj Avdića. Lopta
pripada omladincima Radničkog iz Kragujevca. Dobra reakcija Vuka Roganovića, Vasilić, Miranović pa Jović, dobro je to protok lopte, ali nije uspeo da sačuva tu loptu Dragan Miranović, nešto slabiji pas je bio i Stefana Jovića. Marinković. Cvetković oduzima ovu loptu i pronalazi Adema Avdića, Vasilić, pušta na prednost Cvetković. Sjajna promena strane, lopta za Jovića. Sada može Jović da igra 1 na 1. Ali izgubio je loptu. A vidjeli smo i prekršaj Mateja Ostojića. Sada dvostruka izmena i u redovima Radničkog iz Kragujevca. U toku 65. minut, još oko 25 minuta do kraja ovog meča, 2:0 za Crvenu zvezdu, nije se ništa menjalo od 38. minuta, kada je Veljko Vuković postigao svoj drugi gol na meču, takođe drugi gol i za Crvenu zvezdu. Videli smo dva ista gola i rezultat i dalje 2:0 na snazi. Avdić sjajno dolazi do ove lopte, odlaže za Veljka Milosavljevića. Milosavljević pa Cvetković. Ponovo Milosavljević, duga lopta, ali nije bilo tamo igrača Crvene zvezde. Golubovića je malo falilo da dođe do ove lopte. Izašao visoko Stefan Jović, potom i Stefan Golubović. Cvetković. Miranović za Jovića. Jović mogao je da uputi udarac, ipak želeo da bude nesebičan. Od svega ćemo gledati samo korner za Crvenu zvezdu. Slično ovako je Miranović pronašao Jovića i protiv Iskre, kada je postignut prvi pogodak što se Crvene zvezde tiče i prvi pogodak u drugom poluvremenu. Tada je Stefan Jović šmekerski zatresao mrežu ekipe iz Crne Gore. Ovoga puta je želeo da asistira, ali nije prošla ta lopta do Stefana Golubovića. Adem Avdić, nešto loši centar šut. Miranović. Vasilić. Još jedna dvostruka izmena u redovima ekipe Radničkog. Sačekat ćemo da se izvrši ova, tačnije ova dvostruka promena. Nakon toga će loptu igru baciti Adem Avdić. Vuković pa ponovo Avdić, lopta van terena. Cvetković pa Roganović. Kombinacija dva štopera Crvene zvezde, Milosavljević pa Ostojić. Cvetković. Sada može da bude opasno, vratio se Cvetković po tu loptu. A dosuđen prekršaj u korist Radničkog iz Kragujevca. Koristio je ruke Vuk Roganović u ovom duelu. Vidjet ćemo koliko Radnički može iz ovog slobodnog udarca. Može da se uputi i centar šuta, ali
i direktan udarac ka golu Crvene zvezde, ipak Stefan Marinković, sjajan golman, sa sjajnim refleksima. Bio je to udarac na gol, opta je stigla samo do živog zida, izblokirali su ovaj pokušaj Stefan Jović, Stefan Golubović i Aleksa Vasilić, koji su bili u živom zidu. Golubović prekršaj za Crvenu zvezdu, ovo je bio pametan prekršaj, s obzirom da je prekinut kontranapad Crvene zvezde. Cvetković pa Avdić, Vukojević, okrenuo je stranu, pronašao Mateju Ostojića, ponudio se Stefan Jović, Miranović, Cvetković, dobra je to lopta za Mateju Ostojića. Možda bi bolje bilo da je Ostojić uputio ovde oštru loptu u peterac, ipak se odlučio za visoku na ivicu šesnaesterca, tamo nije bilo nikoga od fudbalera Crvene zvezde. Cvetković pokušava da dođe do te lopte, tu je i Vukojević. Avdić je uspeo da dođe do lopte, Cvetković nije uspeo da je zadrži, a Vasilić iz drugog plana dolazi do nje, ipak pre toga prekršaj u korist Radničkog iz Kragujevca. Jović, sjajan pas za Vasilića, odlaže Vasilić za Avdića. Dobar je to prodor Avdića, izblokiran centar šut, ponovo Avdić pa Cvetković, kombinuju omladinci Crvene zvezde po levom boku, sada su odlučili da promene stranu, lopta kod Mateja Ostojića, dosta prostora za njega, Golubović odlaže za Jovića, bila je lepa akcija i sve fudbalski odrađeno. Sve, dakle, sve je fudbalski odrađeno, samo loš pokušaj Stefana Jovića koji nije na željen način zahvatio ovu loptu. A sada ćemo videti i pauzu za vodu, isto kao i u prvom poluvremenu. Prošla je prva polovina drugog poluvremena. I sigurno da ova pauza prija igračima, pogotovo onima koji su od prvog minuta na terenu. A uskoro ćemo videti i nove promene u redovima Crvene zvezde. Glavni arbitar je dao znak da se igrači vrate na teren kako bi meč bio nastavljen. Jedna od boljih prilika i boljih akcija viđena je samo minut pred ovu pauzu, kada je prvo sjajno okrenuo stranu Veljko Vukojević, pronašao Mateju Ostojića. Ovaj je odigrao za Stefana Golubovića, nakon toga je usledila povratna za Stefana Jovića. A njegov šut je završio preko gola. Milosavljević, Cvetković, Vasilić pa ponovo Cvetković, Miranović. Dobra je to lopta za Roganovića. Cvetković, Avdić pa Roganović, Milosavljević, odlaže Milosavljević za Stefana Marinkovića. Ponovo Roganović,
Cvetkovića, pa Vukojevića, dosta prostora sada na sredini terena za Veljka Vukojevića, ponovo lopta za Stefana Jovića. Vukojević, Vasilić, sjajan okret i ništa od pogotka za Crvenu zvezdu. A vidjet ćemo i trostruku izmenu u redovima crveno-belih koji su na ovom meču u TG Topremi. Van terena će Veljko Milosavljević, Veljko Vukojević kao i Aleksa Cvetković. Na terenu su Luka Bubanj, Uroš Tegeltija i Andrej Mladenović. Andrej Mladenović asistirao za gol protiv Jedinstva, tačnije protiv Iskre iz Danilovgrada za 2:1. A vidjeli smo njegovu dobru partiju u Kruševcu. Mladenović, Tegeltija, ponovo Mladenović, pronašao je Golubovića. Lopta za Vasilića. Odložio je loptu ovde Vasilić za Avdića. Sjajan lažnjak Avdića, centaršut slabijom desnom nogom. Stići će do lopte Mateja Ostojić. Biće out za Crvenu zvezdu. Ostojić. Prišao je Andrej Mladenović, ponovo Ostojić, pa Roganović. Mladenović. Vasilić, sjajno za Avdića. Centar šut Avdića izblokiran, vidjet ćemo novi udarac iz ugla, ponovo izvođač Aleksa Vasilić. Vidjet ćemo i novu promenu u redovima Radničkog iz Kragujevca. Tek nakon udarca iz ugla prišao je Adem Avdić, pomoćna igra. Ostojić, Jović, Ostojić, Miranović, pa Marinković, Bubanja, Roganović, pa ponovo Marinković, Bubanja. Marinković. Traži Marinković Aleksu Vasilića, nije to loša lopta. Činilo se da nije lopta napustila granicu terena kada je Vasilić odigrao njom. Vidjet ćemo i izmen u redovima Radničkog. Nakon toga će se utakmica i nastaviti. Još oko 15 minuta do kraja meča. Avdić pa Mladenović. Roganović odlaže za Marinkovića. Ponudio mu se Luka Bubanja, ipak lopta ka Mladenoviću. Sada Bubanja. Vasilić, njegova greška. Roganović. Mladenović. Uroš Tegeltija pa Avdić. Vasilić probija. I uspeva da iznudi i prekršaj u korist Crvene zvezde. Avdić, ponovo Vasilić.
Golubović se sjajno okrenuo, pokušao da pronađe Avdića, nije ta lopta stigla ni do Stefana Jovića, skok Miranovića. Matej Ostojić pa Mladenović. Miranović pa Ostojić. Evidentan prekršaj i javna opomena za fudbalere Radničkog iz Kragujevca. Ovo je prva javna opomena za ekipu iz Kragujevca, dok Crvena zvezda, tačnije fudbaleri Crvene zvezde, su dobili dva žuta kartona. U pitanju su bili Luka Lečić i Nemanja Vidojević. Sada Avdić namešta ovu loptu. Vidjet ćemo njegov centar šut. Ide ta lopta na drugu stativu. Dobar je to bio skok i to je pogodak za Crvenu zvezdu. Uroš Tegeltija strelac. 3:0. U toku 78. minut. Crvena zvezda vodi rezultatom 3:0. Uroš Tegeltija je sjajno iskoristio ovu priliku i postigao prvi pogodak u drugom poluvremenu. Nakon centar šuta Avdića na drugu stativu, dakle, najbolje je reagovao Uroš Tegeltija. Ukupno 21. pogodak omladinaca Crvene zvezde na petom meču od kada su krenuli sa pripremama za predstojeću sezonu, u kojoj će igrati omladinsku ligu šampiona. Dakle, zaista veliki izazov za našu omladinsku selekciju, odnosno za izabranike Nenada Milijaša, koji će imati dodatan pritisak što se tiče i omladinske lige Srbije, jer prošle sezone nisu uspeli omladinci Crvene zvezde da osvoje titulu, a sada se naravno to očekuje od njih. Avdić pa Mladenović, Miranović, Jović, Ostojić, ponovo Jović, Miranović pa Mladenović, Jović. Sjajno je došao do te lopte Mladenović, iako je dobro parirao pre toga Mateja Ostojić. Mladenović je ipak napravio prekršaj. Skok Avdića. Neće stići do te lopte Luka Bubanja. Biće aut za Radnički iz Kragujevca. Sjajno se postavio Andrej Mladenović. Avdić. Ponovo Mladenović. Sjajan potez Uroša Tegeltije, koji zadrža loptu u terenu. Sada nešto više prostora za fudbalere Radničkog, ali pre svega vidjeli smo sjajnu reakciju Roganovića. Ovde Vasilić pronalazi Stefana Jovića. Pa za Golubovića. Golubović nije stigao do te lopte, iako je prevario čuvara mreže Radničkog iz Kragujevca. Ostojić. Mladenović pa Golubović.
Udarac Golubovića. Ali ipak odbrana čuvara mreže Radničkog. Skok Bubanje, potom Mladenović uspeva da prihvati loptu Tegeltija. Sjajan Mladenović. Roganović je u ovom prilikom izašao visoko, Uroš Tegeltija došao do lopte. Dosuđen prekršaj korist Radničkog, iako je delovalo da je... Tačnije, Tegeltija jeste odneo loptu, ali je zakačio nogu protivničkog fudbalera. Okreću stranu, fudbaleri Radničkog. Dobro postavljeni u mladinci Crvene zvezde, Roganović oduzima loptu. Udarac izblokiran od strane Roganovića, potom Uroš Tegeltija, oboren. Bubanja, Roganović pa Marinković. Ponovo Roganović pa Ostojić. Marinković, njegova lopta ka Golubovicu. Mladenović stiže do nje. A ovde je bilo igranje rukom Uroša Tegeltije. Ponovo lopta za Radnički. Izašao je visoko Mladenović. Avdić. Greška Adem Avdića, ali ispravlja je Vuk Roganović. Centrično drugu stativu svojim pokretom Javdić zbunio protivničkog fudbalera. Biće gol aut za Crvenu zvezdu. Marinković. Roganović. Jović. Biće aut za Crvenu zvezdu. Miranović, Ostojić, pa Roganović. Bubanja. Sjajno su iskombinovali Tegeltija i Andrej Mladenović. Prekršaj Uroša Tegeltije, iako se samo postavio strelac trećeg i poslednjeg gola na ovom meču. Tegeltije je takođe bio precizan i protiv Sinđelića u prvom meču koji su mladinci odigrali u pripremnom periodu. Sjajan Bubanja. Pokušava da pronađe Stefana Jovića. I uspeva. Sad aut za Crvenu zvezdu. Miranović će prepustiti izvođenje Mateju Ostojiću. Ostojiću.
Miranović, pa ponovo Ostojić. Vasilić za Jovića, centar šut Jovića, tamo je Uroš Tegeltija, lopta se odbija od Avdića. Lopta za Ostojića i to je dobra prilika, ali ništa od promene rezultata. I dalje je 3:0 za Crvenu zvezdu. Bubanja pa Mladenović. Sjajno se postavio Mladenović, iznudio prekršaj u korist Crvene zvezde. Bubanja. Roganović. Potom Mateja Ostojić, lopta za Stefana Marinkovića. Miranović je iznudio prekršaj u korist Crvene zvezde. Još svega, da kažem, oko 2 minuta do kraja ovog meča. Vasilić. Golubović. Lopta za Avdića. Njegova ubačena lopta. Jović. U malo. 4:0 za Crvenu zvezdu. Ne da se Stefanu Joviću da dođe do novog pogotka, imao je dobre situacije u drugom poluvremenu, nije uspeo da zatrese mrežu ekipe Radničkog. Dobar skok Uroša Tegeltija, Avdić. Roganović. Pa Marinković. U ovom trenutku otvirani kraj meča, Crvena zvezda je slavila u poslednjem pripremnom meču, otkako na pripremom u Vrnjačkoj banji, protiv Radničkog iz Kragujevca rezultatom 3:0. Dvostruki strelac u prvom poluvremenu bio je Veljko Vukojević, koji je na dva identična načina matirao mrežu Radničkog. Poslednji pogodak videli smo 15. minuta do kraja utakmice, kada je na centar šut i slobodnog udarca Adema Avdića Uroš Tegeltija zatresao mrežu. Dakle, za sada u pripremnom periodu Crvena zvezda ima 100% učinak sve pobede, 21 postignut gol. Ovo je prvi meč na kom nismo primili pogodak i to su definitivno stvari koje raduju. Toliko iz Kruševca od mene. Moje ime je Mihajlo Milenković, a vi ostanite u Zvezda TV.